Usled pogoršanja epidemiološke situacije, COVID ambulanta pri Staropazovačkom domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmajo danas radi od 7 do 17 časova. Do sada je 16 porodica sa ukupno 35 pojedinaca u našoj opštini pod merama samoizolacije. Svi pacijenti koji osjećaju respiratorne tegobe ili su bili u kontaktu sa nekim ko je pozitivan na koronavirus, treba da se jave u ambulantu bez prethodnog odlaska izabranom lekaru. Pacijenti koji treba da se jave na pregled su prvenstveno pacijenti koji imaju bilo kakve simptome bolesti. Znači pacijenti koji imaju povišenu temperaturu, koji imaju kašalj, koji imaju otežano disanje, bolove u mišićima, malaksalost i sve ono što ukazuje znači na jednu virusnu infekciju. Savjet je da se najpre najave telefonom na brojeve telefona 310-284 i 062-673-520 kako bi izbjegli duže čekanje i eventualnu gužvu. Druga grupa pacijenata bi bila ona grupa koja osjeća blage simptome. Znači to je neka blaga temperatura 37 sa 5 recimo, neko blaže grebanje u grlu i slično. Znači svakako treba da se jave na pregled i naši lekari koji rade u COVID ambulanti će oceniti šta je dalje potrebno raditi sa i kako uputiti, lečiti i savjetovati takve pacijente. COVID ambulanta se nalazi u Staropazovačkom parku, a pacijenti ovdje mogu da urade virusološki test na antitela, koji će pokazati da li neko u određenom periodu bio u dodiru sa virusom i u zavisnosti od vrste antitela pacijenti se šalju na dodatno ispitivanje i PCR test. U drugoj polovini juna u opštini Stara Pazova testirano je preko 300 pacijenata, od kojih su samo dva imala pozitivan test na antitela, sa blažom su kliničkom slikom i preporučeno im je kućno lečenje. Yeah.